sajam etno hrane i piće ovdje u Beogradu je sjajno mjesto da zapravo prezentujemo ono što smo radili tokom ovih posljednjih godinu dana na petoj fazi projekta Area Based Development, odnosno razvoj zasnovan na razvoju regiona. Urađeno je dosta toga sa relativno skromnim sredstvima, vrijednost projekta je bila oko 500.000 eura i za ovih 12 mjeseci od decembra prošle godine do danas smo realizovali čitav niz aktivnosti koje su bile propisane u ono što mi kažemo capacity building, odnosno raznorazne treninge koje su organizovane za korisnike po regionima i direktnu podršku, a to je bila podrška